Dobar dan, pratite emisiju Srpska ekonomija. Ekipa ove emisije u prethodnoj nedelji bila je veoma vredna. Istraživali smo kako žive građani susedne Republike Makedonije, kako su nove ekonomske mere uticale na njihov život, tačnije na njihov standard. Razgovarali smo sa ministrima u vladi Republike Makedonije i uradili jedan ekskluzivan intervju sa vicepremijerom susedne države. Od važnih vesti izdvajamo posetu Međunarodnog monetarnog fonda Beogradu. Za srpsku ekonomiju govore vicepremijer u vladi Republike Makedonije Kočo Andjušev, ministar ekonomije Republike Makedonije Krešnik Bekteši, ministarka za rad i socijalna pitanja u vladi Makedonije Mila Carovska i generalni direktor Elektromreže Makedonije Sašo Vasilevski. Povezivanje zemalja Zapadnog Balkana ključni je preduslov za evropske i atlantske integracije. Formiranje i kreiranje jedinstvenog ekonomskog tržišta trebalo bi da dovede do bržeg privrednog rasta, a samim tim i do našeg približavanja evropskim standardima. Predstavnici vlade Republike Makedonije smatraju da su državne mere u potpunosti usmerene na to da donesu boljitak građanima za razliku od mera koje su sprovodile prethodne vlasti. Ipak, dugovanje koje je nasledila aktuelna vlada Makedonije čine proces ekonomskog oporavka težim i sporijim. Mi smo u potpunosti posvećeni kao vlada ispunjavanju svih obaveza koje su istakli predsednici vlade u okviru berlinskog procesa. Mi smo započeli sa aktivnostima kreiranja što lakše saradnje između naših država, ne samo za građane, nego za privrednike u cilju što boljeg povezivanja. Jedna od značajnih inicijativa koja je pokrenuta je uspostavljanje zajedničkih carinskih terminala, kako se naši proizvodi ne bi zadržavali dugo na graničnim prelazima, imajući u vidu da je jednom kamionu koji ide iz Makedonije ka Evropskoj uniji danas potrebno više vremena na našim granicama nego od Hrvatske do Nemačke ili od Mađarske do Nemačke. Započeli smo sa konkretnim inicijativama kako bismo svim biznismenima olakšali poslovanje na regionalnom nivou. U okviru ovoga istovremeno smo kreirali mere za podršku malim preduzetnicima. Sve one kompanije koje budu sarađivale sa drugim kompanijama Zapadnog Balkana dodatno ćemo podržati kao vlada, pored toga što i generalno podržavamo. Smatram da kako u svetu, tako i u Makedoniji postoji tendencija unazađivanja prava radnika i postojano unapređivanje prava poslodavaca. To je bila tendencija i prethodne vlasti u Republici Makedoniji, ali smo, suprotno tome, promenili kurs i radimo na poboljšanju prava radnika. Mnogo je važno da se napomene da su sindikati u Makedoniji u periodu prethodne vlasti postojali samo na hartiji i slagali su se sa svime što je radila prethodna vlast. Mi se suprotno tome trudimo da uključimo sva udruženja koja se bave pravima radnika, i ona koja su reprezentativna i ona koja su manje poznate javnosti, u cilju stvaranja kritične mase koja će diskutovati o pravima radnika. Uspešna je ona vlada koja će napraviti balans između onoga što traže poslodavci i onoga što traže radnici. To se jedino može kreirati putem socijalnog dijaloga. Inače, u odnosu na neformalnu ekonomiju, to je u svetskim okvirima. Prema podacima Međunarodne organizacije rada, 36% ugovora su problematični svuda, pa čak i u razvijenim zemljama, gde je veliki deo stanovništva uključen u sivu ekonomiju. Takva tendencija se pojavljuje i kod nas, a sigurno i u regionu. Ali mi imamo strategiju za prelazak iz sive u formalnu ekonomiju. Činimo napore imajući u vidu da je ovo globalno pitanje i pružamo male korake kojima hoćemo da pokažemo da ukoliko se formalizuje radni odnos, mnogo smo bezbedniji. Ali zbog fleksibilnosti tržišta svuda u svetu vidi se da zakoni o radnim odnosima i ono što tržište traži još uvek nisu usklađeni. Vidim da postoje mladi ljudi koji žele da rade u sivoj ekonomiji, a sve to zbog nepoverenja u sistem penzijskog i invalidskog osiguranja. Smatraju da bi bolje prošli kada bi platili privatnom osiguranju. To je ono što treba da se sredi i radimo na tome. Tokom posete Makedoniji razgovarali smo i sa predstavnicima privrednog sektora i akademskog. Generalni direktor Elektromreže Makedonije MEPSO Sašo Vasilevski smatra da je energetska infrastruktura i njeno regionalno povezivanje jedan od ključnih preduslova za ekonomski razvoj regiona Zapadnog Balkana.
Proces kreiranja jedinstvenog regionalnog tržišta za električnu energiju predstavlja veliki izazov za sve operatore u sistemu elektromreže u našem regionu. Tome težimo i naporno radimo da dostignemo evropski san, a to je jedinstveno tržište električne energije na celom kontinentu. To je prioritet na svim našim agendama. Imamo veliku podršku i pomoć od Evropske asocijacije prenosnog sistema i energetske zajednice sa sedištem u Beču i od Evropske komisije. Pred ovim kompleksnim procesom stoje mnogi izazovi zato što je bezbednost glavni preduslov u upravljanju elektroprenosnih sistema kako bi se dalje išlo ka regionalnom povezivanju tržišta električne energije. Koliko je velika naša posvećenost regionalnom povezivanju govori forum koji smo održali prošle nedelje od 10. do 12. maja u Ohridu pod motom granice da pretvorimo u mostove, sve to u cilju povezivanja nacionalnih sistema energetike. Na ovom forumu su učestvovali najviši predstavnici prenosnih sistema zemalja regiona, uključujući i elektromrežu Srbije. Cilj nam je da kreiramo jedinstveno tržište električne energije, s tim da se omogući veći izbor za sve učesnike na tržištu. Na taj način će se povećati konkurentnost između proizvođača električne energije. Tokom posete Skoplju imali smo priliku da razgovaramo sa profesorom Univerziteta u Zagrebu, doktorom Radovanom Vukadinovićem, kao i sa doktorom Ilberom Šelom, redovnim profesorom Univerziteta Jugoistočne Evrope